Gospodine Petroviću, za mjesec dana počeće grejna sezona, sva ova postrojenja bit će u funkciji, vi ste pojačali radove ovih dana, pa evo da kažemo šta se konkretno radi, šta rade vaši radnici, a šta rade one ekipe koje su angažovane na montaži postanice. Pa kao što je poznato, već smo o tome razgovarali, rade se ove šest nove postanice za stambene objekte u ulicama Vukovarska i Stevan Sremac. Onaj prvi objekat koji smo snimili, to je ulica Vukovarska, objekti 2 i 4, postanica je završena u potpunosti, tako da završni radovi se danas rade. Od sutra ćemo početi sa postanicom za stambeni objekat u Vukovarskoj 6, a ovde, kao što vidite, 4 postanice za korisnike grejanja u Stevana Sremca. Sve to očekujemo da prema dinamici toplane, očekujemo da bude gotovo za nekih 10 dana. Što rade vaši radnici, vaše ekipe oko montaže, oko svega toga, jesu li angažovani? Naše ekipe, znači ekipa tehničke službe toplane je u podstanicama ostalim, u kotlarnici Senjak, obavljaju tekoće održavanje koje se radi svake godine, tako da očekujemo do 1. oktobra da bude sve završeno i da jednostavno budemo spremni za narednu grejnu sezonu koja počinje 15. oktobra. Takođe bih napomenuo samo da se radi priključni toplovod, odnosno sekundarni toplovod prema Maksiju, odnosno tržnom centru ATP. Sutra će biti glavni, sutra i preksutra, glavni deo posla će se odraditi, odnosno prelaz preko ulice Stevan Sremac, a to očekujemo da bude gotovo za nekih 5-6 dana. I samo bih vas zamolio da nam kažete da podsjetimo vrednost ove opreme i ukupna vrednost radova oko postanice, kolika je? Pa negde oko 10 miliona dinara. Izvodi firma Feniks iz Niša? Ne, oprema je Feniks iz Niša, a Isomont firma naša radi ove postanice, znači ove radove.